Fikret Bašić, izvolite. Dobar dan svima. Pa po dnevnom redu, prije nego što se pređe na izjašnjavanje i usvajanje dnevnog reda, ja bih želio kazati sljedeće. Zapravo imam jedan prijedlog, a on je da se tri tačke sa ovog današnjeg predloženog dnevnog reda povuku i ne razmatraju nikako iz razloga koje ću kasnije obrazložiti, a one su znači 3., 15. i 16. 3. je razmatranje nacrta odluke u budžetu za 2016. godinu i stanje istoj. 15. je razmatranje nacrta plana i programa redovnog održavanja i zaštite lokalnih cesta na području općine Velika Kaduša za 2016. i 16. tačka razmatranje nacrta programa zajedničke komunalne potrošnje za 2016. Što se tiče ovih tačaka, znači predlagač, odnosno obrađivač, nisu ispoštovali proceduru predlaganja akata i na taj način vijeće se ne bi trebalo i ne bi moglo kvalitetno upustiti u raspravu i u konačnici odlučiti o tim materijalima. A sad ću pokušati da i obrazložim razloge zašto. Zakon o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine, službene novine 102/13, u članu 28. i 38. kaže se: odredbe člana 3 do 27 ovoga zakona shodno primjenjuju kantoni, gradovi i općine i izvan budžetski fondovi. Također, znači član 38. odredba člana 32. i 34. do 37. ovoga zakona shodno primjenjuju kantoni, gradovi, općine i izvan budžetski fondovi. Ovo sam imao potrebu prvo da kažem, pa nastavljam dalje. Član 15. između ostalog govori: do 5. novembra premijer dostavlja nacrt budžeta i prateću dokumentaciju parlamentu. U ovom slučaju, znači, prethodno sam pročitao ove članove koji se tiču i općina, premijer se može smatrati načelnik, a parlament se može smatrati općinsko vijeće. Član 26. nacrt budžeta obavezno sadrži detaljan prikaz svih javnih prihoda i primitaka budžeta utvrđenih članom 10. i 11. ovog zakona. Rashode i izdatke svakog budžetskog korisnika i ostalo uz obrazloženje. Član 32. između ostalog sadrži: nakon što ga vlada razmotri, premijer dostavlja parlamentu nacrt budžeta za sljedeću fiskalnu godinu, najkasnije do 5. novembra tekuće godine. Znači, u ovom članu se spominje vlada i premijer, odnosno premijer i parlament, a to se sve shodno primjenjuje na načelnika i općinsko vijeće. To je, znači, zakon o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine. Zakon o principima lokalne samouprave Federacije Bosne i Hercegovine, službene novine 49/06, član 15. Načelnik u okviru svoje nadležnosti, između ostalog, izrađuje i vijeću na usvajanje podnosi i nacrt i prijedlog budžeta. Statut općine Velika Kladuša. Član 43. Općinski načelnik kao nosilac izvršnih poslova u okviru svoje nadležnosti, između ostalog, izrađuje i općinskom vijeću podnosi na usvajanje nacrte i prijedloge godišnjeg budžeta. Poslovnik o radu općinskog vijeća. Član 109. Nacrt, odnosno prijedlog budžeta, izvještaja o izvršenju budžeta i završnog računa budžeta općine utvrđuje općinski načelnik na prijedlog nadležne službe i sa obrazloženjem i potrebnom dokumentacijom dostavlja ih vijeću na razmatranje i usvajanje. Iz ovih razloga sam predložio da se ove tri tačke skinu sa dnevnog reda.